Novo rešenje za odlaganje komunalnog otpada pripremljeno za sednicu Skupštine opštine. O ponuđenom rešenju su prostavljene stavove, izneli su predsednik opštine Dragoljub Zindović i predsednik opštinskog odbora SDP-a u Prijepolju Esad Hodžić, gostujući u emisiji Forum TV Foruma. U teškoj finansijskoj situaciji opštinsko udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata u Prijepolju obeležava 10. oktobar i 4. decembar. Osev Dalinci na prostoru Polimlja na okruglom stolu u Prijepolju govorili etnomuzikolozi, istoriografi i poznavaoci ovog muzičkog žanra. U nedelju u sportskoj dvorani održat će se 17. memorialni turnir Feridme Zilčić-Fara. U subotu promenljivo oblačno, u nedelju mogući pljuskovi sa grmljavinom, temperatura do 12 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Za četvrtu sednicu Skupštine opštine Prijepolje, koja je zakazana za sredu 12. oktobar, predloženo je 13 tačaka dnevnog reda. 11. tačka je predlog odluke o određivanju lokacije za transfer stanicu za privremeno skladištenje i selektovanje otpada. Gosti emisije Forum TV Foruma, predsednik opštine Dragoljub Zindović i predsednik opštinskog odbora Sandžačke demokratske partije Esad Hodžić, dotakli su se ovog gorućeg problema u našoj opštini, iznoseći suprotstavljene stavove. U skupštinskom materijalu se navodi da se lokacija za transfer stanicu za privremeno skladištenje i selektovanje otpada određuje na mestu Strugovi, koja zauzima katastarske parcele u Kruševu i Gračanici. Lokacija je obrađivana 1992-93. godine i urađena je kompletna projektna dokumentacija za deponiju čvrstog otpada od strane Instituta Kirilo Savić iz Beograda. Esad Hodžić pojasnio je u emisiji da je početkom ove godine prethodna vlast našla drugo rešenje. Ima zaključak odelenja, načelnik odelenja kada je bio ovde za upravljanje otpadima, to je gospođa Radmila Šerović, zaključak po kojem je bila vlada dužna da nam obezbedi iznošenje smeća na deponiju Duboko. To je bilo u februaru mjesecu ove godine. Zaključak kaže ovako, da će vlada dati 2 miliona eura za proširenje deponije Duboko i sredstava Evropske unije još 2,5, to je 4,5 miliona. Sada, 15. oktobra, je potpisivanje sporazuma deponija Duboko dobija 4,5 miliona za proširenje kapaciteta. Predsednik opštine Dragoljub Zindović branio je predloženo rešenje nove vlasti. Stvari baš ne stoje ovako kako je gospodin Hodžić pričao, zato što nema tih dokumenta, to je bilo sve u formi razgovora, eventualno neki zapisnici, nema tu neke odluke niti rešenja u formi obavezujuće. Neće se praviti reciklažna stanica za 3-4 opštine. Priboj, Nova Varoš, Sjenica u ovom trenutku ne razmišljaju o transportu svog otpada. Mi moramo da razmišljamo o tome i to će biti samo prostor za otpad koji će se transportovati dalje na deponiju. Nikako da će se trajno odlagati. Obojica su saglasni u jednom. Smetlište Stanjevine ne može više biti rešenje i da je problem skladištenja otpada jedan od najvećih u našoj opštini. Među tačkama dnevnog reda narednog skupštinskog zasedanja su i predlozi izmena i dopuna odluka o dodeli jednokratnih novčanih nagrada studentima i novčanih nagrada mladim talentima, učenicima srednjih škola, čiji roditelji imaju prebivalište na teritoriji opštine Prijepolje. Kako se navodi u obrazloženju, predložene izmene pojedinih članova dosadašnjih odluka trebalo bi da otklone nejasnoće i manjkavosti koje su se javljale u prethodne 4 godine. U odluci o dodeli novčanih nagrada mladim talentima, učenicima srednjih škola, predložena je izmena člana 11 u smislu da se odredbe ne odnose samo na redovne učenike srednjih škola, već i učenike 8. razreda osnovnih škola, čiji roditelji, odnosno jedan roditelj, ima prebivalište u opštini Prijepolje. Ukoliko učenik ili učenica nemaju roditelje, onda oni moraju imati prebivalište u Prijepolju. U odluci o dodeli jednokratnih novčanih nagrada studentima, u kojoj je stajalo da roditelji studenta moraju imati prebivalište
odlagalište na teritoriji Prijepolja. Predloženo je da glasi da student, roditelji ili jedan od roditelja studenta imaju prebivalište na teritoriji opštine Prijepolje, kako bi se regulisale situacije kada student nema roditelje ili jedan od roditelja usled razvoda ili posla živi u drugom gradu. Predloženom odlukom i studenti doktorskih studija, što do sada nije bio slučaj, imaće mogućnost da konkurišu za novčanu nagradu. Novina je i da će studenti i studentkinje pete godine master studija moći da konkurišu za nagradu ako imaju sve položene ispite, a nisu odbranili master rad. U protekle 4 godine novčane nagrade je dobilo 159 učenika srednjih škola, a visine nagrada su se kretale u rasponu 46.000 do 172.000 dinara, dok je ukupno 197 studenata i studentkinja dobilo nagrade u rasponu od 26 do 121.000 dinara. Opštinsko udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata u Prijepolju do kraja ove godine planira obeležavanje 2 značajna datuma u srpskoj istoriji, a to su 10. oktobar i 4. decembar. Nakon što je Prijepoljsko opštinsko udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata 27. septembra obeležilo 75 godina od pogibije narodnog heroja Ljubiše Miodragovića, sada su u toku pripreme za obeležavanje još 2 značajna datuma u srpskoj istoriji. Imamo u planu obeležavanje 75 godina formiranja prve Mileševske partizanske čete koja je formirana 10. oktobra 1941. godine na Studencu u Babinama. Potom imamo Prijepoljsku bitku 4. decembra i u planu nam je da obeležimo 19. decembar kada je vrhovni štab i vrhovni komandant Narodnooslobodilačke vojske i partizanskih odreda Jugoslavije kada su prešli Lim iz Drenove na putu za Rudo posle donošenja odluke o formiranju partizanskih jedinica, malo većih onih proletarskih jedinica, znači krupnije koje mogu da se u težim borbama nose sa neprijateljima. Nedostatak finansijskih sredstava sputava predstavnike opštinskog udruženja boraca da 10. oktobar i 4. decembar obeleže kako dolikuje. Prethodnih godina obeležavanju godišnjica doprinosila su i sredstva iz opštinskog budžeta koja je udruženje dobijalo. Ove godine na konkursu opštine Prijepolje ta sredstva su umanjena, prepolovljena za boračke i slične organizacije. Tako da smo mi dobili svega 70.000 dinara, tačnije 71.000 dinara za sve aktivnosti ove godine. A moram vam reći, mi smo do sada preko 30 buketa i venaca odnijeli jer imamo saradnju sa ostalima koji dolaze recimo 4. decembra. Tako da smo u velikom problemu na koji način. Meni je izgleda, nije samo meni nego opštinskom udruženju, ja govorim sebi kao član Republičkog odbora, ali opštinskom udruženju je izgleda jedina pomoć ste vi iz televizije Forum i novinske ustanove Polimlje da preko vas obeležimo taj deo, pošto očigledno ta sredstva će nedostajati za obeležavanje tih datuma. Veliki znak pitanja 4. decembar kako će ove godine biti obeležen, jer moram vam napomenuti da ta manifestacija i ta komemoracija košta negde između 130 i 140 hiljada dinara, jer nam tu dođe preko 100 gostiju, što iz Beograda, što iz Podgorice, što iz Herceg Novog, Užica, Kosjerića, da ne nabrajam ostala mesta iz Srbije, Crne Gore i ostalih. Kako kaže naš sagovornik, prethodnih godina su, zahvaljujući donacijama prijatelja, obeleženi značajni datumi u našoj istoriji, ali je neizvesno kako će dalje funkcionisati. Po javnom pozivu za sufinansiranje kupovine poljoprivredne opreme i mehanizacije u iznosu do 50% objavljenom u aprilu ove godine, subvencije će dobiti 115 poljoprivrednih proizvođača. Za povraćaj sredstava poljoprivrednicima iz opštinskog budžeta je odvojeno 3 milijona 905 hiljada dinara, a potpisivanje sporazuma će biti u ponedeljak 10. oktobra u Domu kulture u 12 sati.
Sporazumi će biti potpisani sa dobitnicima subvencija za nabavku opreme za mužu i skladištenje mlijeka, zaštitu bilja, opremu za navodnjavanje, plasteničku proizvodnju i opremu za pčelarstvo. Za subvencionisanje nabavke opreme mogli su da konkurišu poljoprivrednici koji su opremu kupili od 1. januara do 8. maja ove godine, do kada je bio otvoren konkurs. Kako nam je rečeno u opštinskoj službi za poljoprivredu, sporazumi o povraćaju sredstava za nabavku motokultivatora bit će potpisani kada se završi procedura javne nabavke za ovu namenu. U Domu kulture organizovan je okrugli sto na temu Sevdalinka tamburica na prostorima Polimlja, u kome su učešće uzeli etnomuzikolozi, istoriografi i eminentni poznavaoci Sevdalinke. Jedan od učesnika okruglog stola bio je Omer Talović iz Priboja, koji je više od 50 godina svog života posvetio Sevdalinci kroz razne forme, od interpretacije do autorstva. Ja se trudim da saznam dosta o Sevdalinci. Vrijeme je veoma dugo, ali nikada, do kraja života mi neće biti dovoljno vremena da istražim Sevdalinku. Zbog čega? To je razumljivo, svakim danom u literaturi pronađete novi podatak. A da bi dobro poznavali Sevdalinku, neophodno je dobro imati istorijsko, etnološko, pa i još druga neka znanja. Profesorka na Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu na katedri za etnomuzikologiju Sanja Radinović govorila je o spajanju umjetničkih i narodnih tekstova koji rezultiraju takozvanom hibridnom Sevdalinkom. Ta spajanja su se uvijek dešavala. Folklorna pesma je nešto, kako reče jedan moj prijatelj, kaže, pesma nema sahibiju, nema gazdu, jel tako? Znači, pesma se uvijek slobodno kretala, menjala, živela. Takav je život folklorne pesme, pa i Sevdalinke. Urednik muzičkog serijala Kad prošetam Crnom Gorom na radio televiziji Crne Gore, Milorad Mićo Miranović, smatra da je velika uloga medija u promovisanju kako Sevdalinke, tako i svi drugi žanrova koji promovišu kulturno nasljeđe, ali da je danas u medijima sve manje takve muzike. Vrlo često se kod nas pominje u radije Pink, ovo ili kao jeli Pink kao jeli simbol nečega, ali ima i druga stvar koja se također može postaviti kao pitanje, a šta smo mi ponudili kao alternativu? Ali bi zato mediji koji imaju, kako bi se to rekli, u opisu posla, da čuvaju i afirmišu muzičko nasljeđe, prostora koje pokrivaju, morali puno ozbiljnije i puno više da rade na tome. Sevdalinka i to muzičko nasljeđe je prije svega obaveza države, da je čuva kroz institucije sistema i sve na tom fonu što se radi treba podržati. Za organizatore okruglog stola ovaj događaj ima višestruk značaj. Meni je drago da su se zaista ovdje na tromeđi okupili ljudi i naučni stvaraoci, ali i ljudi koji se Sevdalinkom bave više od 5 decenija, da o toj zaista ovako dosta neiscrpnoj i dosta zanimljivoj temi progovore na drugi način o tome šta je zabeleženo i da pokušaju istražiti nešto što do sada i nije otkriveno. Okrugli sto održan je u okviru projekta Specifičnosti kulture Bošnjaka i njihov uticaj na savremene trendove u ovoj oblasti, koji se realizuje uz podršku Ministarstva kulture i informisanja. Svetom liturgijom i prigodnim programom danas je u manastiru Mileševa obeležena ktitorska slava Sveti kraj Vladislav. Svetu liturgiju je služio episkop Mileševski Joanikije sa sveštenstvom eparhije Mileševske, a u programu je učestvovao crkveni hor koji nosi ime Svetog kralja Vladislava. Današnji dan slavu kralja Vladislava prigodnim programom obeležava i radio Mileševa kao svoju slavu. A važan jubilej, 105 godina postojanja, obeležit će u nedjelju 9. oktobra osnovna škola Dušan Tomašević Ćirku u Velikoj Župi. Povodom dana škole 9. oktobra svečano će biti otvoren adaptirani školski objekat u izvojnom odeljenju u Hrtima. Osim rekonstruisane zgrade u Hrtima, osnovna škola Dušan Tomašević Ćirko ovu godišnjicu obeležava u jeku građevinskih radova. Prvi put od osnivanja 1911. godine škola će dobiti gimnastičku salu zahvaljujući fondaciji Ana i Vlade Divac, a najavljena je i rekonstrukcija još 2 školske zgrade zahvaljujući sredstvima koje obezbedio bivši učenik škole, a sada uspešni privrednik iz Turske
Turske Zifo Kajević. Takođe, nakon prošlogodišnje adaptacije jednog školskog objekta u matičnoj školi, takođe, zahvaljujući Kajeviću, osnovna škola Dušan Tomašević Ćirko postati jedna od najupripljenijih u širem regionu. U nedelju u sportskoj dvorani održat će se 17. memorijalni turnir Ferid Mezildžić Fara, na kome će snage odmeriti 5 ženskih odbojkaških ekipa iz Srbije i Crne Gore. I ove godine prijepoljska sportska publika će moći da uživa u igrama odličnih ženskih odbojkaških ekipa iz Srbije i Crne Gore, koje tradicionalno okuplja odbojkaški klub Putevi Trentex na turniru posvećenom čuvenom sportisti, treneru i profesoru fizičkog vaspitanja Feridu Mezildžiću. Na turniru učestvuju odbojkaški klubovi Jedinstvo iz Užica, Eaton Srem, Tempo iz Sremske Mitrovice, Partizan iz Beograda, Morača iz Podgorice i domaćin i organizator turnira ženski odbojkaški klub Putevi Trentex. Utakmice počinju u 10 sati. Memorijalni turnir Ferid Mezildžić Fara održava se pod pokroviteljstvom opštine Prijepolje i Sportskog saveza. U subotu će prijepoljska publika moći da pogleda i utakmicu druge ženske seniorske lige grupe Jug između košarkaškog kluba Prijepolje i košarkaškog kluba Loznica sa početkom u 16 sati u sportskoj dvorani Prijepoljske gimnazije. A ovog vikenda nastavlja se i prvenstvo u drugoj šahovskoj ligi. Na završnici prvenstva koje se održava u Čačku iz Prijepolja će učestvovati 9 članova šahovskog kluba Priko. Od 5. do 20. oktobra u S-Komercu Maestro krem Pavlaka 850 grama 149, Takovo Family End Fresh više ukusa litar i po 85, Don Cafe Minas Kafa 200 grama 179. Za vikend nas prema najavama meteorologa očekuje promenljivo oblačno i malo toplije, ali i dalje sa temperaturom ispod prosječnih vrednosti. U subotu nakon jutarnjih 3 stepena dnevna temperatura neće prelaziti 12 stepeni, dok se u nedelju očekuje nešto toplije vreme, ali uz moguće pljuskove sa grmljavinom. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Novo rešenje za odlaganje komunalnog otpada pripremljeno za sednicu Skupštine opštine. O ponuđenom rešenju su suprotstavljene stavove, izneli su predsednik opštine Dragoljub Zindović i predsednik opštinskog odbora SDP-a u Prijepolju Esad Hodžić, gostujući u emisiji Forum TV Foruma. U teškoj finansijskoj situaciji opštinsko udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata u Prijepolju obeležava 10. oktobar i 4. decembar. Osev Dalinci na prostoru Polimlja na okruglom stolu u Prijepolju govorili etnomuzikolozi, historiografi i poznavaoci ovog muzičkog žanra. U nedelju u sportskoj dvorani održat će se 17. memorijalni turnir Ferid Mezildžić Fara. U subotu promenljivo oblačno, u nedelju mogući pljuskovi sa grmljavinom, temperatura do 12 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatan vikend!